pojava korupcije u sistemu odbrane, pored svih negativnosti koje nosi sa sobom, istovremeno predstavlja i ozbiljnu sigurnosnu prijetnju, obzirom da umanjuje snagu i borbenu moć oružanih snaga Bosne i Hercegovine, te mogućnost njihove adekvatne reakcije u slučaju potrebe. Veoma je značajno i rekao bih neophodno iznaći adekvatne i efikasne mjere za prevenciju i borbu protiv korupcije unutar odbrambenog sistema. Mi u Ministarstvu obrane smatramo da projekat koji danas započinjemo predstavlja korak naprijed u našoj borbi sa ovom pojavom. Projekat će se realizirati u više dimenzija, a njegovo djelovanje je usmjereno u više pravaca. Primarni cilj projekta je fokusiranje snage Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine na prevenciju i smanjenje pojave korupcije kroz usvajanje najviših standarda u ovoj oblasti. Implementiranjem ovog projekta unaprijedit ćemo postojeće napore Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine u borbi protiv korupcije i poslati jasnu poruku da pojava korupcije ni u kojem obliku i obimu neće biti tolerisana u Ministarstvu obrane i oružanim snagama Bosne i Hercegovine.